Poskupljenje vode neće biti bez obzira na probleme s kojima se suočavaju u preduzeću vodovod i kanalizacija. Potvrdio je ovo za televiziju Sarajevo ministar Senad Hasan Spahić. Vode se pregovori s Evropskom bankom za obnovu i razvoj za dobijanje kredita. Taj novac, između ostalog, bio bi iskorišten za detaljnu izradu projektne dokumentacije i rekonstrukciju dotrajale vodovodne i kanalizacione mreže. Iako je nedavno trebao biti potpisan ugovor sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj za dobijanje kredita kojim bi bila obnovljena vodovodna i kanalizaciona mreža, do toga nije došlo. Nisu bili, kako kaže nadležni ministar, ispunjeni uslovi niti jasno definisane određene stavke. Pokrenuti su novi pregovori. Vlada kantona Sarajevo garantovala je da će potrebni uslovi ovaj put biti ispunjeni. Pismo namjere s tačno navedenim aktivnostima upućeno je EBRD-u. Zamijeniti distributivnu mrežu tamo gdje je stara, gdje je već dotrajala. Uraditi jednu novu sistematizaciju. Ove resurse koje nismo do sada koristili, ključiti ih u ovaj projekat. Imamo pumpnih stanica koje su praktično na izdisaju. Imamo jednu pumpnu stanicu ovdje u Alpašnoj koja, ako bi stala, ne daje Bože, došlo do pitanja vodosnabdjevanja čitavu kantona. U vodovodu danas nisu htjeli pred kameru. Kažu, ništa još nemaju konkretno reći o kreditu EBRD-a, te još uvijek radi na projektnoj dokumentaciji i razmatranju reorganizacije. Prije nekoliko dana direktor Hažić je ovo izjavio. Vjerovatno ćemo dakle primijeniti određen dio iz kredita koji je bio predviđen 2009. gdje smo složili prioritete onako po primarnim važnostima. Evo ja ovdje imam između ostalog kod sebe određene podatke, nekad ranije gdje je bilo radilo se o zonama Skenderija, Bjelave, Hrid, Kovačić, Koblja glava, Hambina, Crna, Pogledne. S druge strane, ministar vrlo konkretan. Do povećanja cijene vode sigurno neće doći. Građani koji plaćaju, kaže, neće ispaštati zbog neplatiša. Vodovodu je dat rok do kraja ove sedmice da dostavi spisak velikih dužnika, ugostiteljskih objekata, autopraonica i sl. A bit će i formiran tim za otkrivanje nelegalnih priključaka. U ovom trenutku građani neće platiti cijenu lošeg rada, ako mogu tako reći, javnog komunalnog preduzeća vodovoda. Zašto povećanje cijene za one koji plaće? Trebamo da vidimo ko plaća, ko ne plaća. Znači, zato insistiram na ovim nelegalnim priključcima. Realizacija kredita EBRD-a išlo bi u dvije faze. U prvoj tranši bilo bi isplaćeno oko 10 miliona eura koji bi bili utrošeni za izradu projektne dokumentacije. Drugom tranšom predviđeno je 20 miliona za razvojne projekte.